Srećno je danas bilo u Udruženju Medika u Zenici. Otvoren je novi resursno-konsultativni centar u naselju Krivače. Novi objekat površine 500 kvadrata. Plod je prošlogodišnje posete filmske dive Angeline Jolie i bivšeg britanskog ministra vanjskih poslova Williama Hague-a. Izgradnja zgrade vrijedne 700.000 maraka finansirana je kroz Maja projekt konzervativne stranke Velike Britanije. Mi u konzervativnoj partiji vjerujemo i bili smo inspirisani djelima našeg bivšeg ministra vanjskih poslova Williama Hague-a i gospođe Angeline Jolie Pitt, koji su također vjerovali u ovaj projekat. Sretni smo što je završen. Mi smo u početku predložili jednu malu, rekla bi skromnu kućicu, ali su se nasmijali i rekli su se, Biha, vi zaslužujete, ako gradimo i ulažemo u jedan objekat, da bude to objekat koji zaista će vam pomoći da ojačate svoje kapacitete i da nastavite raditi to što radite.